Za razrješenje generalne direktorice radio televizije Crne Gore Andrijane Kadije glasalo je 6 članova savjeta javnog servisa, dok su 2 bilo protiv. U raspravi koja je prethodila glasanju, član savjeta Mimo Drašković obrazložio je inicijativu za smjenu Kadije. Ponovio je tvrdnje da ugovor koji je javni servis sklopio s nevladinim centrom za građansko obrazovanje, a čiju realizaciju finansira Evropska unija, dovodi u pitanje uređivačku nezavisnost kuće. Ugovorne odredbe da je NVO CGO i faktički uređuje veoma značajan dio informativno-političkog programa neprimjerene su, neprihvatljive i suprotne svim odredbama nezavisnosti javne radiodifuzije. Kada neko ugrozi nezavisnost, on samim time krši i zakon, kao što sam već rekao, a kršenje zakona a priori samo po sebi podrazumijeva štetu. Mi smo ovdje kao članovi savjeta delegirani da bismo kontrolisali između ostalog zakonitost rada menadžmenta i generalne direktorice koja je naša direktna nadležnost. Polemišući s članovima savjeta koji su iskazali podršku Kadiji, Perkom Vukotićem i Milanom Radovićem, Drašković je ocijenio i da javni servis u toku njenog mandata nije radio objektivno i profesionalno. Kadija je odbacila Draškovićeve navode. Odgovorno tvrdim da ovaj ugovor nije proizveo ni materijalnu, ni nematerijalnu štetu, niti je ugrozio nezavisnost radiotelevizije Crne Gore. Ona je poručila da odlazi s ponosom, navodeći da je RTCG 2017. poslovao pozitivno, da je isplaćen dio dugovanja prema zaposlenima i radiodifuznom centru, da je započeta prva faza digitalizacije i da je rejting televizije Crne Gore porastao. Ugovor sa CGO-om i Evropskom unijom je samo povod, jer se mjesecima unazad najavljivala smjena i tražili propusti. E šta je moj grijeh? Moj grijeh je što sam apolitična, što ne pripadam ni jednom centru moći, što sam svoja, što ne dozvoljavam da se javni servis pretvori u partijski niti u lični servis. Savjet je istim brojem glasova 6:2 opet na prijedlog Draškovića za vršioca dužnosti generalnog direktora izabrao Božidara Šundića, dugogodišnjeg urednika u javnom servisu, a ranije i u privatnim televizijama Atlas, Pink i Elmag. Uoči početka sjednice savjeta ispred zgrade javnog servisa održan je protest protiv najavljene smjene Kadije. To je, kako su organizatori poručili, završnica političkog igrokaza, čiji je cilj kompromitacija javnog servisa i njegov povratak pod kontrolu vlasti. Naš zahtjev je da svi članovi i članice Savjeta radio televizije Crne Gore podnesu ostavke i tim činom omoguće povratak u stanje legalnosti, koje je narušeno nezakonitim izbacivanjem iz savjeta članova koji nijesu bili pod kontrolom vladajućih struktura. Skupu je prisustvovalo oko 100 novinara RTCG-a i drugih medija, NVO aktivista, predstavnika sindikata i opozicionih političkih stranaka. Iz Evropske komisije nedavno su upozorili da politička miješanja u rad RTCG-a izazivaju ozbiljnu zabrinutost. Reporteri bez granica su u saopštenju uoči najavljene smjene generalne direktorice između ostalog konstatovali da su vlasti u Crnoj Gori pojačale pritisak na javni servis.